Ukrajinski neonacisti spremaju provokaciju sa toksičnim hemikalijama u fabrici u Severodonjecku i zadržavanjem radnika i civila na toj teritoriji, izjavila je portparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova. Pogledajmo šta se zaista sprema, a sprema se još jedna provokacija ukrajinskih neonacista. Naime, miniranje cisterne sa toksičnim hemikalijama u fabrici Azot u Severodonjecku na teritoriji Luganske narodne republike i zadržavanje više od 1000 radnika fabrike i lokalnog stanovništva u njegovim podzemnim objektima, istakla je portparolka.